kancelarijom, dakle imamo već uspješno određene projekte rekonstrukcije škola. Radi se uveliko na rekonstrukciji bolnice i radit će se u narednom periodu. Zbog celokupne COVID situacije koja se desila u svetu, ali u Srbiji, bolnice su prioritet po pitanju rekonstrukcije i to ima i rezona. Ono što je dobro s kancelarijom smo radili svojevremeno, podsjetit ću i uređenje kanala Rogoz. Dakle, tu smo imali uspješnu saradnju sa njima i nastavili smo i tu projektovanje. A na sastanku sa rukovodstvom kancelarije pričamo također o nekim potencijalnim projektima kojima možemo da radimo i sa toplanom, ali i sa našim vodovodom. Tako da i tu postoji ovo neka ideja za neke buduće projekte. A što se tiče gimnazije, i podsjetit ću i nove sportske hale, tačnije sportske hale škole Mladost, s obzirom da ova škola nažalost i nema fiskulturnu salu. Mi imamo kompletno gotove projekte sa građevinskim dozvolama i sa odobrenjem kancelarije. Nažalost, COVID situacija je usporila realizaciju ovih projekata, ali se nadamo da će u narednom periodu, kada se situacija malo bude stabilizovala, krenuti sa rekonstrukcijom ovih objekata.